Za 20 godina postojanja Demokratski narodni savez došao je do 100.000 članova i u narednom periodu očekujemo dalji napredak i jačanje stranke, rekao je predsjednik gradskog odbora DNS-a Zvornik Zoran Obrenović na svečanosti upriličenoj povodom rođendana partije. Posle 20 godina praktičnog postojanja došli smo do 100.000 glasova i mislim da će u narednom periodu Demokratski narodni savez jačati kao politička opcija na ovom političkom podneblju Republike Srpske. Pa Demokratski narodni savez je u ovom nekom periodu prethodnom imao određenih nesuglasica u samoj stranci, međutim mislim da je to iza nas i da poslovnih dešavanja koje smo imali u proteklih mjesec dana, mislim da smo stabilan koalicijni partner u ovoj postojećoj vlasti Republike Srpske i na nivou Republike i na nivou Bosne i Hercegovine, tako da u tom pravcu se neće sigurno ništa mijenjati. Očekujemo još bolje. Novi predsjednik je pun energije i mislim možemo značajno dobiti vjetar u leđa svi mi na lokalnom nivou da radimo bar onako kako on radi i bit će rezultat sigurno dobar. Proslavi 20 godina DNS-a prisustvovali su predsjednici mjesnih odbora kao i aktiva žena i mladih, a razlog za slavlje je bilo i dobijanje nekih funkcija na republičkom nivou, jer je Nikola Spasojević imenovan za pomoćnika ministra za razvoj malih i srednjih preduzeća. To je prva pozicija koju je gradski odbor Zvornik praktično dobio i vjerujemo da će tih pozicija još biti shodno onom našem angažmanu u narednom periodu što se tiče Demokratskog narodnog saveza. Pripremate se za lokalne izbore? Apsolutno, i tu imamo već zacrtane ciljeve i mislim da ćemo biti prijatno iznenađenje ovih izbora u Zvorniku. DNS se priprema za predstojeće lokalne izbore, očekujući dobar rezultat sa novim predsjednikom, ostajući partija dosljedna sebi, svojim principima i načelima, svom programu, otvorena za nove ideje i nove ljude, nikad bučna, uvijek odlučna.